Tokom 1993. godine, Caroline i Jean Schumacher zajedno sa Davidom Levijem otkrili su novu kometu na fotografijama uslikanih pomoću Schmidt teleskopa. Kometa je bila zarobljena od strane Jupitera otprilike 10 godina ranije i usled bliskog prolaska pored planete tokom 1992. godine, kometa je bila fragmentirana na više od 20 delova. Ovakva fragmentirana kometa je bila sama po sebi veoma redak prizor, a detektovanje komete koja je u orbiti oko neke planete je bilo još čudnije. Najzanimljivije i najčudnije otkriće je tek sledilo, jer je utvrđeno da su fragmenti komete na putu da se sudare sa planetom Jupiter. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo otkriti kako izgledao sudar komete Schumacher-Levy 9 sa gasovitim džinom Jupiterom i vidjet ćemo šta nam je ovaj sudar otkrio o samoj planeti. Kada je izračunato da će doći do masivnog sudara u našem sunčevom sistemu, naučna zajednica se spremala za posmatranje tog spektakularnog događaja pomoću teleskopa na Zemlji, kao i pomoću Hubble teleskopa. Ovaj sudar bi bio prvi put da čovečanstvo prisustvuje sudaru dva tela u sunčevom sistemu. Srećna okolnost u tom momentu je bila to što je NASA-ina sonda Galileo već bila na putu ka gasovitoj planeti i kontrolori misije su planirali osmatranje ovog neverovatnog događaja iz još jedne perspektive. Pored Galileje sonde, Voyager 2 kao i letelica Odisej pokušale su da posmatraju udar. Fragmenti komete su bili zaista ogromni. Pojedini komadi su imali i kilometar u prečniku i očekivalo se da će sudar biti spektakularan. Sudari su otpočeli 16. jula 1994. godine i trajali su sve do 22. jula. Udari su se desili sa strane planete koja nije bila okrenuta ka Zemlji, ali je usled Jupiterove brze rotacije bilo moguće vidjeti posljedice nakon udara u relativno kratkom vremenu, od samo nekoliko minuta. Udar prvog fragmenta desio se u 8 sati i 13 minuta kada je fragment A uletao u južni deo Jupiterove atmosfere sa brzinom od preko 216.000 km na čas. Galileo sonda je uspjela da snimi ovaj događaj i utvrđeno je da je vatrena lopta koja je nastala usled udara dostigla temperature od preko 23.000 stepeni Celzijusa. Ona je trajala neverovatnih 40 sekundi, nakon čega su temperature opale na 1500 stepeni Celzijusa. Vatrena kugla je dostigla visinu od preko 3000 km. Uprkos predviđanjima, naučnici su bili iznenađeni jer nisu očekivali da će nastati vatrene kugle nakon udara. Također, bilo je nepoznato da li će moći da se vide ožiljci na planeti nakon udara komete, ali je veoma brzo otkriveno jer su teleskopi na Zemlji uočili ogromne crne mrlje sa prečnikom od preko 6000 km, što je otprilike kao prečnik planete Zemlje. Ovi sudari su zaista bili ogromni. Udar najvećeg fragmenta se dogodio 18. jula, kada je uočen ožiljak na planeti od preko 12.000 km u prečniku. Procenjuje se da je energija udara bila 600 puta jača od kompletnog nuklearnog arsenala koji u to vreme postoje na planeti Zemlji. Naučnici su iskoristili ove neverovatne događaje kako bi pronikli u sastav Jupiterove atmosfere. Usled udara fragmenata komete, naučnici su mogli da pomoću spektrometra analiziraju tamne mrlje koje su bile sastavljene od materije iz dubine atmosfere. Udari su prouzrokovali i vetrove od preko 1000 km na čas i omogućili su naučnicima da detaljnije proniknu atmosferu ove gasovite planete. Nešto što definitivno nije bilo očekivano jeste detekcija poremećaja u magnetnom polju planete. Pretpostavlja se da je udar prouzrokovao emisiju naelektrisanih čestica koje su poremetile Jupiterovo magnetno polje i izazvale su pojavljivanje jačih aurora na polovima planete. Ožiljci udara mogli su se vidjeti i nekoliko meseci nakon samog udara i čak su bili uočljiviji od čuvene velike crvene oluje. Ovakav događaj je viđen i 2009. godine kada je nastala ova mrlja dugačka preko 8000 km, mada taj udar naučnici nisu predvideli unapred. Ovaj fascinantan događaj pružio nam je detaljniji uvid u Jupiterovu ulogu u našem sunčevom sistemu kao usisivača za komete i asteroide. Pretpostavka je da bi stopa izumiranja na planeti Zemlji usled udara kometa i asteroida bila daleko veća da nije Jupiterovog uticaja na ove objekte. Stoga treba da zahvalimo ovoj gigantskoj planeti na toj zaštitničkoj ulozi.
Hvala što ste gledali ovaj video. Prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. U sljedećem videu ćemo se fokusirati na sondu Galileo i istražit ćemo šta je ta sonda otkrila o Jupiteru i njegovim satelitima. Veliki pozdrav!